Poštovani gledaoci, pratite posljednju informativnu emisiju Vesti u tekućoj godini. Na početku pogledajte vesti koje smo izdvojili za današnji dan. Počeo zimski raspust. Policijska uprava podsjeća na oprez prilikom korištenja pirotehničkih sredstava. Do badnjeg dana cijena goriva ostaje ista. Zimski raspust za osnovce i srednjoškolce počeo je danas 30. decembra. Prema rasporedu, đaci osnovnih škola nisu imali jesenji predah, već ih prvi raspust očekuje pred novu godinu. Zimski raspust za učenike osnovnih škola počinje danas 30. decembra, a završava se u petak 20. januara. To znači da osnovci kreću u drugo polugodište u ponedeljak 23. januara. Što se tiče učenika srednje škole, oni kao i osnovci završavaju prvo polugodište u petak 30. decembra, ali im zimski raspust traje 7 dana kraće do petka 13. januara. Drugo polugodište učenicima srednje škole počeće u ponedeljak 16. januara. Policijska uprava u Požarevcu apeluje na građane da tokom predstojećih praznika ne koriste pirotehnička sredstva jer na taj način mogu povrediti sebe, ali i osobe u svojoj okolini. Podsećamo roditelje da igra sa pirotehnikom može biti izuzetno opasna, može doći do teških povreda, opekotina, razderotina, povreda lica, šaka, a u težim slučajevima i do invaliditeta, ali i do požara i eksplozija. Zakonom je izričito zabranjena upotreba pirotehnika tehnike u zatvorenom prostoru i na javnim mestima gde se okuplja veći broj osoba, kao i prodaja pirotehničkih sredstava maloletnim licima. Također napominjemo da vatromet mogu koristiti samo za to ovlašćena pravna lica na odobrenoj lokaciji uz rješenje koje je izdalo Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ovlašćena služba lica policijske uprave u Požarevcu aktivno preduzimaju sve mere i aktivnosti u skladu sa zakonom kako bi sprečili neovlašćenu prodaju i upotrebu pirotehničkih sredstava, a oni koji zateknu da neovlašćeno prodaju bit će sankcionisani, a pirotehnika će biti oduzeta. Ministarstvo unutrašnje i spoljne trgovine objavilo je na sajtu nove cene goriva. Danas, 30. decembra od 15 časova pa sve do 6. januara 2023. godine, litar evrodizela će na pumpama u Srbiji maksimalno koštati 197 dinara po litru, a benzin Euro Premium BMB 95 najviše 164 dinara po litru. Ako uporedimo sa prošlonedeljnim cenama, dolazimo do zaključka da cene goriva u Srbiji ostaju iste. A sada vesti iz sporta. Klub simpatizera sportskog društva Partizan, ekipa 13, posetili su predstavnici Partizana sa Milivojem Ćirkovićem, nekada igračem i reprezentativcem. Inače, Ivica Kralj odlučuje da Milivoje Ćirković bude skaut. Tom prilikom priređena je bakljada gostima. Milivoje Ćirković izveo početni udarac na finalu memorijala Igoru Petronijeviću, u kome je ekipa Starog Hrasta pobedila ekipu Jugiranovac tek na penale. Bilo je interesantno vidjeti s jedne strane Božića Ranka, a sa druge strane njegovog sina Nikolu Božića, igrača Borca i Šajkača. Pobedili su mlađi na penalu. Inače, glavni favorit turnira bila je ekipa Klub 64 Kolektiv sa igračima Nikola Đorđević, mladi radnik, Nemanja Bajnović, Blaški Do i Miloš Reljić, Rudar Stamnica. Ovog puta oni nisu uspjeli. Kad je u pitanju mali fudbal, imamo lepe vesti. Naime, u Požarevcu održan selektivni trenerski centar i tom prilikom učestvovali su omladinci Eurolidera iz Petrovca. I u razgovoru sa predsjednikom Jovanom kaže mi da su selekciju prošli Mateja Milivojević i Aleksa Pejović 2006. godine, godište, a da odličnu partiju pružio Mladen Miljković, ali se povredio. 2004. godište Andreja Stojilović, Mate Marjanović i Nemanja Ilić imat će drugu priliku.
Inače, treba reći da ovaj selektivni turnir okupio igrače iz Ekonomca, zatim Loznice, Ivanjice, a tu su sve prvoligaške ekipe. I onda kreću prve utakmice treninga u Staroj Pazovi, a to 13. i 14. januara u Staroj Pazovi, sportski centar, igra se protiv Hrvatske, a onda 22. marta kreću kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Nadamo se da će i naši igrači biti među starterima, a naša grupa je sa Crnom Gorom, Ukrajinom i Rumunijom. I nekako samo da vam kažem, ovo je sportska vest ove godine, budite mi dobri i nastavimo da gledamo televiziju Braniču sljedeće godine. Pogledajmo kako nas vreme očekuje u posljednjem danu ove godine i u prvom danu 2023. Poštovani gledaoci, počinje vremenska prognoza za vikend koji je pred nama. U subotu biće pretežno sunčano i malo oblačno. Vetar slab i umeren, južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura 2 stepena, a najviša do 13 stepeni. Tokom novogodišnje noći suvo uz temperaturu od minus 1 na jugu istoku do 8 stepeni u Beogradu. I u nedelju pretežno sunčano i malo oblačno. Vetar slab i umeren, južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura 2, a najviša do 12 stepeni. Toliko vremena. Slijedi još jednom kratak pregled današnjih vesti. Počeo zimski raspust. Policijska uprava podsjeća na oprez prilikom korištenja pirotehničkih sredstava. Do badnjeg dana cijena goriva ostaje ista. Poštovani gledoci, hvala vam što ste bili u prethodnih 365 dana sa nama. Mi vam želimo dobar provod u najluđoj noći i naravno vidimo se sljedeće godine.